Fakultet tehničkih nauka u Čačku Univerziteta u Kragujevcu sa projektom Pčelarstvo za svakog dobitnik je prve nagrade konkursa Razvojne agencije Srbije Najbolja projektna ideja za regionalni razvoj u vrednosti od 1.000.000 dinara. Nagradu je na svečanoj dodeli u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti uručila ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović, koja je tom prilikom čestitala svim dobitnicima i najavila da će to ministarstvo pokušati da nađe načina da se nagrade i drugi učesnici konkursa. Konkurs za izbor najboljih projektnih ideja Razvojna agencija Srbije je raspisala krajem decembra prošle godine, na koji se prijavilo ukupno 69 timova iz cele Srbije. Danas je nagrađeno 7 najboljih radova, a ukupan nagradni fond konkursa iznosi 4 miliona dinara. Drugo mesto i nagrada u vrednosti od 800.000 dinara prema oceni stručne komisije pripala je Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Nišu za ideju proizvodnja i plasman lekovitog bilja u funkciji razvoja pograničnih područja sa fokusom na teritoriji opština Dimitrovgrad, Bosilegrad i Trgovište. Treću nagradu i 600.000 dinara dobila je Visokotehnička mašinska škola strukovnih studija Trstenik sa idejom izgradnja fabrike za preradu voća u cilju povećanja direktnog i indirektnog zapošljavanja. Aktivnosti Razvojne agencije Srbije usmerene su između ostalog ka podizanju imidža naše zemlje u inostranstvu i privlačenje investicija, a to nije moguće ostvariti bez predstavljanja specifičnosti svih naših regiona i jednakog pružanja šansi za privredni i ekonomski razvoj. Zato smo ovim konkursom želeli da damo jednaku šansu svim visokoškolskim ustanovama širom Srbije, pre svega mladima punim entuzijazma i znanja, da nam se pridruže u nastojanjima da Srbiju predstavimo u što boljem svetlu i pokažemo mogućnosti razvoja iz njihovog ugla, izjavila izvršna direktorka Razvojne agencije Srbije Tamara Jurenić prilikom otvaranja skupa.